Rezultate su objavile osnovna škola Ristan Pavlović i gimnazija Tanasije Bejatović. Gimnazijalka Nataša Petrović, učenica četvrtog razreda, osvojila je drugu nagradu, odnosno treće mjesto po broju bodova iz biologije. Njena mentorka bila je Tanja Dragašević. Također iz predmeta biologije učenica prvog razreda Nađa Stanić osvojila je treću nagradu, odnosno drugo mjesto po broju bodova. Njena mentorka bila je profesorica Vesna Kastratović. Zara Deljković, učenica prvog razreda iz fizike, osvojila je treću nagradu, odnosno prvo mjesto. Njen mentor bio je profesor Ljubisav Borečić. Učenici osnovne škole Ristan Pavlović ostvarili su zapažene rezultate. Najviše takmičara bilo iz hemije, dok je najbolji rezultat i prva nagrada osvojena iz fizike. Učenica osmog razreda Zindović Sanja iz fizike osvojila je četvrto mjesto, a po broju bodova bilo je dovoljno da zajedno sa pet prvorangiranih učenika dijeli prvu nagradu. Sanja će dobiti prvu nagradu koju dijeli se još četiri učenika. Mentor je bio profesor Slobodan Mentović. Učenik devetog razreda Novak Potpora na takmičenju iz hemije osvojio je drugo mjesto, dok su učenice osmog razreda Irina Bošković i Ivona Cupara dijelile treće mjesto. Mentor učenicima bila je profesorica hemije Ana Milović. Učenik devetog razreda Džemal Gađo iz biologije bio je deveti na rang listi, a po broju bodova ušao je u kategoriju za treću nagradu. Međutim, dodijeljene su samo tri druge nagrade, objašnjava iz osnovne škole Ristan Pavlović. Mentor učeniku bila je profesorica Anika Jović. Zbog specifičnog dodjeljivanja nagrada na osnovu broja bodova koje su učenici osvojili iz hemije, ove godine je dodijeljena samo jedna treća nagrada za deveti razred, jedna prva i treća nagrada u osmom razredu. Tako da učenici osnovne škole Ristan Pavlović i pored odličnih rezultata nisu dobili nagrade, objašnjavaju iz pomenute škole.